Poznata modna kreatorka Mirjana Marić preminula je danas u Beogradu u 84. godini. Mirjana Marić je uvela je visoku modu Jugoslaviju i svojim modelima očarala svet. Istorija mode i modnih kreatora Jugoslavije počela je potpisom Mirjane Marić, a njene kreacije su s oduševljenjem nosile prva dama Jugoslavije Jovanka Broz, Gadafi Amazonke, danska princeza, belgijske princeze, predstavnica diplomatskog kora, supruge mnogobrojnih državnika koje su 70. i 80. dolazili u Beograd, podsjećaju prijatelje bliske porodici. Rođena 22. maja 1938. godine u Nišu, a od 1948. godine sa porodicom je živjela u Beogradu.